49 osoba uhapšeno je jutros na osnovu sumnje da su počinili više koruptivnih dela i time oštetili budžet za oko 7,6 miliona evra. Oni su između ostalog oštetili budžet Republike Srbije, Autonomne pokrajine Vojvodine, budžete više opština, privrednih subjekata i fizičkih lica. Među uhapšenima se nalazi rukovodioci zaposleni u Ministarstvu financija, tačno u Poreskoj upravi, zatim nekadašnje Ministarstvo zaštite životne sredine i prostornog planiranja, funkcioneri lokalnih samouprava, zaposleni u više javnih preduzeća, Putevima Srbije, EPS-u, Poštama Srbije, Elektrokosmetu, kao i 12 saobraćajnih policajaca zbog sumnje da su počinili krivična dela iz oblasti primanja mita. Ministar je dodao da je među uhapšenima i 12 saobraćajnih policajaca osumnjičenih da su počinili krivična dela iz oblasti primanja mita, kao i da je krivična prijava u redovnom postupku podneta protiv 25 osoba, dok se za dvoje osumnjičenih traga. Akcija je, kako je naveo, sprovedena u više gradova u Srbiji, u Beogradu, Novom Sadu, Pančevu, Boru, Zaječaru, Jagodini, Kraljevu, Kragujevcu, Nišu, Somboru, Kikindi i Zrenjaninu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu su po nalogu Višeg javnog tužilaštva uhapsili MP zaposlenog na poslovima kontrole mernih mesta u Elektroprivredi Srbije Niš, kao i službenike Niškog EPS-a AK i DŽ, dok je krivična prijava u redovnom postupku podneta protiv jedne osobe iz Niša zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela primanja mita, falsifikovanja službene isprave, neovlašćenog bavljenja određenom delatnošću i davanja mita. Sumnja se da je MP od početka 2015. do marta 2016. godine u nameri pribavljanja protivpravne imovinske koristi od muškarca iz Niša zahtevao naknadu koju je primio u vidu stana u Nišu ukupne vrednosti 40.000 evra, od čega je platio samo 5.000 evra, da bi u okviru svojih službenih ovlašćenja omogućio neovlašćen priključak ove stambene zgrade na elektroenergetski sistem javnog preduzeća Elektrodistribucije Niš.